Potencijalnim kupcima koji su se već odlučili za kupovinu Suzuki automobila očekuju eventualne popuste tokom tradicionalnog prolećnog sajma u Beogradu, uvoznik i serviser automobila i motocikala ove marke, beogradski Eurosumar, poručuje da je sada pravi trenutak da realizuju svoje namere. Naime, uoči i tokom narednog 54. Međunarodnog sajma automobila i motocikala koji se u Beogradu održava od 22. do 31. marta, neće biti nikakvih popusta jer će sadašnje cene važiti i u vreme održavanja te manifestacije. Nastavljamo s praksom dugom 8 godina, da cene korigujemo i prilagodimo našim tržišnim uslovima mnogo pre održavanja Beogradskog sajma automobila. Zato je naš savet, ko požuri, neće se pokajati, kaže Andrija Đurašević iz Eurosumara. Iz aktualne ponude u Eurosumaru izdvajaju nekoliko modela. Swift, u zavisnosti od motora, paketa opreme, vrste pogona i odabrane boje, može da se kupi već za 10.390 evra. Za najskuplju verziju 1.0 Booster Jet Elegance sa šestostepenim automatskim menjačem, prednjim pogonom i u So Color boji potrebno je 16.300 evra sa PDV-om. Sportska verzija Swifta s motorom 1.4 Booster Jet od 140 konjskih snaga košta 18.700 evra. Apsolutni hit na evropskom tržištu, pa i kod nas, model Vitara. Zavisno od pogona, nudi se po cenama od 13.700 do 23.150 evra. Kada smo već kod cena i akcijskih ponuda, podsjećamo i na novogodišnji popust za Suzuki motocikle. Zaljubljenicima u motocikle koji još nisu ostvarili svoj san da postanu vlasnici Suzuki dvotočkaša, uvoznik, prodavac i serviser, beogradski Eurosumar, omogućava da do kraja godine kupe jedan od tri prestižna modela uz primamljive popuste i do 7% u odnosu na redovne cenovnike. Uz dva modela dobijate poklon, izduvni sistem Akrapović.